slavlje i pjesma na stadionu pod Golubinjom. Druga titula prvaka države Krasićevi tri nepljevljaka. Mislim da smo najbolje igrali tokom čitave godine, da smo pružili možda i najbolje partije od svih ekipa, možda nismo bili favoriti, ali smo na terenu bili kao jedan i mislim da je to nagrada za čitav kolektiv, za čitavu ekipu, stručni štab, klub. Potpuno zasluženo slavimo danas jer smo tokom čitavog prvenstva bili, čini mi se, od 33, 20 i nekoliko kola na prvom mjestu. Najbolje smo igrali i potpuno zasluženo. Možda i ranije trebali da osvojimo titulu, ali možda i ovako slađe i samo da slavimo, ništa drugo. No prije slavlja trebalo je osvojiti cio plijen u duelu sa novim drugoligašem iz Berana. Da će ovaj meč biti formalnost, pljevljaci su pokazali u prvih pola sata nakon golova Nestorovića u 16. i Mijuškovića 10 minuta kasnije. U nastavku ista slika. Rudar nastavlja sa pritiskom, a nakon prekršaja nad Gordićem u strijelce se upisao i čuvar mreže Rudara. Sad pa u buduće, nadam se, Bože zdravlje, šutirat ću ja penale. Manje je bitno ko šutira, u Rudaru je prava familijarna atmosfera, znači nebitno ko daje golove, znači bitno je sad na kraju ovako da zajedno svi slavimo s ovom divnom publikom. A publika je aplauzom pozdravila i oproštajni gol Berana od prve lige. Tačku na goleadu stavio je Brnović 5 minuta prije kraja. Sa trofejom koji su dva puta osvajali i budućnost Mogren, Sutjeska te jednom Zeta, sa 3 pehara nacionalnog kupa, Rudar je najtrofejniji crnogorski klub. Ipak, vremena za slavlje pljevljaci nemaju mnogo. Već za mjesec očekuju ih kvalifikacije za Ligu šampiona, a uz planirana pojačanja vjeruju da će preskočiti prvu prepreku.